evo posle kraćeg prekida usled nestanka električne energije u sportskoj hali u Žitorađi, vraćamo se u meč. No, nema interesa. Vraćamo se u meč. Meč je bio prekinut u 14. minutu. Kada je pri rezultatu 1-0 za domaćina prekinut meč zbog nedostatka nestanka struje. Evo sad se vraćamo. Sad se vraćamo na teren da vidimo. Sada iako u rezultatskom deficitu. Iako u rezultatskom deficitu ekipa iz Prokuplja juri rezultat. Evo, sad smo imali prilike da imamo napad ponovo ekipa iz Malošića koja, podsjećamo, od 14. minuta golom Marka Ilića vodi sa 1-0. Stanišić, Jović, Mišić, Mišić šutira i uspjeva nekako to Mešić da zadrži van svoje mreže, da se tako izrazim. Ponovo se namešta situacija za Ilića koji je ovog puta neprecizan, šutira preko gola, tamo lopta tačno na grudi Aleksi Pešiću, međutim spreman je Vukadinović i hvata to. Mišić, Mišić, Krstić za Ilića, Ilić šutira ali izblokiran. Izblokiran Marko Ilić. Sada se klupe umjesto Jovića, ulazi Mitić Nikola. Stanišić oduzima loptu, kreću kontranapad, ali uspjeli da ga ometu gosti. Ponovo u terenskoj inicijativi gosti iz Prokuplja, ali za sada ova inicijativa i konstantna opsada gola ekipa iz Malošišta bez rezultata, jer vodi domaća ekipa. Sada kontra za Marka Ilića, međutim izblokiran, lopta nije uspjela da dođe tamo do do Mitića i bez većih opasnosti po gol. Ekipa iz Prokuplja sada brza tranzicija Alekse Pešića i jedan ubojit šut, ali je na kraju to uspio da izblokira Marko Vukadinović i samo novi udarac iz ugla za goste. Spasić, Pešić, Stanišić, sjajno, sjajno ostavljena lopta za Pešića, međutim izblokiran u posljednjem trenutku. Ono što možemo da primetimo od početka meča jeste da ne manjka kreativnosti momcima iz Prokuplja, ali svakako bez rezultata jer nema tog završnog udarca. Evo sad se polako vraća i publiku u halu koja je napustila halu nezadovoljna zbog nestanka struje, koja je, jer je bila pauza nekih dobrih desetak minuta usled nedostatka električne energije. Ali ponovo se vraćamo fudbalu. Spasić, Stanišić mu ostavlja loptu, međutim uspio tamo Mitić da se podmetne ispred Spasića i ponovo samo udarac iz ugla. Aleksa Peš, ne! Stanišić Danilo! Stanišić Danilo u, po mojoj statistici, opet kažem, ne držite me za reč, 18. minutu meča. 1-1. Ja
Sada napad ekipe iz Malošišta, ali uspe tamo Pešić da sačuva svoju mrežu. I ponovo gledamo egal meč. Ilić. Krstić. Grujić. Mitić. Ponovo tamo ubacivanje u sredinu, međutim izblokirani taj udarac. Imamo može li nešto više ekipa Prokuplja? Ne, opet je tu Marko Ilić koji kao poslednji igrač seče po ko zna koji put dodavanja ekipe iz Prokuplja. I zaista Ilić je trenutno najraspoloženiji igrač na večerašnjem meču uz Darka Spasića iz ekipe Prokuplja. Mešić odbranio je za dva nemoguća udarca tamo Predrag Mešić. Dve intervencije jedna za drugom i uspeva da sačuva svoju mrežu. Poluvreme. Dakle, ekipa iz Malošišta je povela rezultatom 1-0 u 14. minutu golom Marka Ilića, u 18. je iznačila ekipa Geolux iz Prokuplja i na poluvreme odlazimo sa rezultatom 1-1.